Nakon regiona, jako nevrijeme je zahvatilo i Crnu Goru. U Čanju je stradao građevinski radnik, turski državljanin, koji se u trenutku orkanskih udara vjetra nalazi u kranu na gradilištu. U Radovićima kod Tivta od udara groma stradala je druga osoba. Osim žrtava, olujni vjetar napravio je ogromnu štetu u više primorskih gradova. Ovdje u Luci Bar nevrijeme je prouzrokovalo veliku materijalnu štetu, srušile su se dizalice i polomile pretovarne mostove. Udari vjetra na primorju dostizali su i do 200 km na čas, a zaposleni u Luci kažu da ovakav incident ne pamte još od velikog zemljotresa. Za nas je to katastrofa. Bukvalno su prevrnuti i uništena tri pretovarna mosta od jedne zduve koja je trajala nepunih 10-15 minuta. Takvu nepogoda nije, ja mislim, nikad se desilo u Baru. Vjerujte mi, prizor je tužan, kao da mi je umro član porodice. Uslijed nevremena jedna osoba u Luci je povrijeđena. Ministar saobraćaja Filip Radulović obišao je Barsku luku i obećao pomoć. U narednom periodu mi ćemo da vidimo tačno koliko će ta cifra da iznosi, ali što mogu reći u ovom trenutku jeste da kao odgovorna vlada mi ćemo da stojimo iza Luke Bar i da postoji mogućnost u zakonu o kontroli državne pomoći da se zbog elementarnih nepogoda daje neki iznos para za ovakve stvari. Naravno, vlada će da razmotri čim, odnosno mi ćemo pomoći čim dobijemo neku tačniju cifru. To očekujemo u nekom narednom periodu, u brzom periodu da se desi, ali stojimo iza Luke Bar i radit ćemo sve što možemo da pomognemo Luci Bar. Predsjednik opštine Bar Dušan Rajičević zabrinut je za radna mjesta, ali i ekonomske posljedice koje će i Luka i opština neminovno osjetiti nakon nevremena, jer je Luka motor privrede cijele opštine. Jako je teško procijeniti kolika je šteta, govorimo o opremi koja je prilično i zastarela, s obzirom da je dio tih dizalica i kranova instalirani 70. i 80. godina, ali ukoliko znamo da je neophodno da sve to bude u potpunosti zamijenjeno novom opremom, govorimo o više milijonskoj šteti, a možda čak i više desetina miliona. Ništa bolje nisu prošli ni drugi primorski gradovi. Orkanski vjetar je u Ulcinju čupao palmi i lomio masline, na crkvi i starom parohijskom domu je pričinjena znatna materijalna šteta. Budva je uslijed obilnih padavina danas bila pod vodom. Ni novi atmosferski kanali u rekonstruisanoj ulici, u koju je uloženo 3 miliona eura, nisu spasili grad od poplave. Voda je poplavila kompletno šetalište, oštećeni su neki ugostiteljski objekti i hoteli, a pod vodom je bila i garaža poslovnog šoping centra Tiku Plaza.